U akciji Čarli na području Cazina i Velike Kladuše po nalogu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine privedeno je 7 osoba zbog sumnje da su učestvovali u nizu krivičnih djela i time oštetili budžet Bosne i Hercegovine. Među uhapšenima su i 2 pripadnika Uprave za indirektno oporezivanje. U toku akcije pronađena je roba u vrijednosti 500.000 maraka. U ranim jutarnjim satima policijski službenici SIPE slobode su lišili 7 osoba. Među njima su 2 pripadnika Uprave za indirektno oporezivanje, kao i nekoliko vlasnika špediterskih firmi. Uhapšeni se dovode u vezu s krivičnim djelom organizovani kriminal, povezano s poreskom utajom, prevarom, krijumčarenjem, zloupotrebom položaja ili ovlašćenja, primanjem dara i drugih koristi, davanjem mita i nedozvoljenim skladištenjem. Pretresi su izvršene na 14 lokacija. S ciljem pronalaženja i privremenog uzimanja dokumentacije i drugih predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. A tokom pretresa u ilegalnom skladištu na autootpadu u Velikoj Kladuši pronađena je roba u vrijednosti od 500.000 maraka koja se trebala prodati na crnom tržištu u BiH. Izuzeta je dokumentacija iz 4 špediterske kuće koje su provodile carinske postupke uvoza putničkih motornih vozila. Prilikom čega se vrše utaje PDV-a i drugih dadžbina za koje je oštećena država Bosna i Hercegovina, budžet i svi građani naše zemlje. U carinskim postupcima umanjivana je vrijednost vozila koja je predstavljala osnov za naplatu uvoznih dadžbina, te su tako naplaćivane manje uvozne dadžbine. Sumnja se da su nakon što su automobile uvozili u BiH sa stranim registarskim oznakama, potom odjavljivali iz zemalja iz kojih su uvezena, te ih prodavali u dijelovima na crnom tržištu u BiH.